Čak 15 miliona beba u svijetu rodi se prije vremena. U Crnoj Gori od prosječno 7000 novorođenčadi na godišnjem nivou, 6 do 10% su prijevremeno rođene bebe. Prema riječima načelnice Centra za neonatologiju Instituta za bolesti djece, docenta doktorke Lidije Banjac, od ukupnog broja preterminske novorođenčadi oko 60% se hospitalizuju u Centru za neonatologiju. Sva preterminska novorođenčad koja se kod nas hospitalizuju spadaju u kategoriju ugrožene novorođenčadi. Za ovu kategoriju novorođenčadi postoji i specifičan morbiditet, znači neke bolesti, neke klinički entiteti koji se javljaju samo kod ove populacije novorođenčadi, a to su respiratorni distres sindrom zbog nedostatka surfaktanta u plućima, odnosno zbog nezrelosti samih pluća, hronična plućna bolest koja se ispoljava posle 28. dana i može da traje da dete zbog toga ima tegobe u prvih 4-5 godina života. Češće je intrakranijalna hemoragija i to oblik periintraventrikularna hemoragija koja može kao posljedicu da da ventrikulomegaliju ili hidrocefalus i potrebu za neurohiruškim tretmanom. I četvrti klinički entitet je nekrotični enterokolitis koji je također vezan za ovu populaciju. Za uspjeh liječenja važna je i savremena i adekvatna oprema. Tako su kroz akciju Velika ljubav za male heroje, koju su realizovale Idea i Ana, obezbijeđena 3 monitora za praćenje zdravstvenog stanja novorođenčadi vrijednosti 10.000 eura, koji su, kako dodaje doktorka Banjac, od velikog značaja za svakodnevni rad centra. Monitori su u savremenoj medicini neophodni. Znači, kada težak pacijent stiže na odjeljenje, mi moramo da imamo za njega monitor. I jako smo zahvalni, jer bez monitora, kardiorespiratorni monitora, kojima u svakom momentu možemo vitalne parametre da pratimo i da adekvatno i na vrijeme odreagujemo, su kondicije sine qua non. Bez njih ne može da se radi na odjeljenju. Oni nas različitim alarmima koje mi zadamo i upozoravaju na vrijeme da treba nešto preduzeti, da nešto s pacijentom nije u redu. Koji faktori utiču na stepen prijevremenih porođaja objasnila je doktorka Mira Rudanović-Perović, koja u centru svakodnevno vodi brigu o hospitalizovanim mališanima. Pa uzroci prijevremenog rođenja su brojni. To su faktori od strane same majke, od fetusa, odnosno ploda, a ono što ne treba zanemariti jesu socioekonomski faktori. Nekada je gotovo bilo nezamislivo da žene koje boluju različitih hroničnih oboljenja, kao što su maligna oboljenja, odnosno šećerne bolesti ili autoimune bolesti, uopšte imaju potomstvo. Međutim, takve žene se danas ostvaraju kao majke i njihove trudnoće spadaju u red visokorizičnih trudnoća, ali i najčešće se završavaju prevremenim porođajem. Buduće majke savjetuje da ulaganje u prevenciju treba da bude prioritet i kontinuirani zadatak. Samu prevenciju treba sprovesti još i prije začeća. Šta to znači? Eliminisati, odnosno voditi sve zdrave stilove života, eliminisati sve one štetne uticaje. I naravno, ono što nas dosta raduje, da je savremena medicina doprinjela do toga da postoje određene procedure koje se vrše tokom samih trudnoća, gdje postoje preteći prevremeni porođaj i koji smanjuju zapravo rizik i komplikacije prevremenog rođenja. Idea i Ana, organizatori akcije, naglašavaju da je ova donacija značajna, jer pokazuje svu ljubav i podršku koju šalju malim herojima. Nadaju se da će monitori doprinijeti što boljoj njezi i liječenju mališana u centru i zahvaljuju se potrošačima koji su bili dio akcije. Podsjetimo, Idea i Ana realizovale su kampanju Velika ljubav za male heroje od avgusta do decembra 2021. Kupovinom bilo kojeg proizvoda brenda Jana u svim Idea prodavnicama, potrošači su učestvovali u prikupljanju donacije za Centar za neonatologiju Instituta za bolesti djece u Podgorici.